Jedan od retkih karcinoma dojke je takozvani trostruko negativni ili triple negativni karcinom dojke. U vezi sa tim razgovaramo danas sa docentkinjom Anom Cvetanović, direktorkom klinike za onkologiju Kliničkog centra Nišu. Dobar dan. Dobar dan. Recite nam nešto više, pošto ste vi izuzetno stručan za ovu oblast, medikalni ste onkolog, šta je to trostruko negativni karcinom dojke? Objasnite nam. Trostruko negativni karcinom dojke je najveća frustracija onkologa, pod broj 1. Jasno. Znači, trostruko negativni, ako govorimo o tim pod tipovima, pod grupama, kako god ih nazivamo, karcinoma dojke, mi imamo tri receptora koje mi dobijemo na izveštaj od patologa. Na ćeliji karcinoma dojke. Na ćeliji, da li one postoje ili ne postoje, estrogen, progesteron i taj HER2. E pa kad ćelija nema nijedan od ovih receptora koje eksprimira, to su ti trostruko negativni karcinomi dojke. I samim tim što nema receptore za koje su razvijeni danas lekovi i na koje ti lekovi ciljaju, samim tim je i lečenje komplikovanije. Odnosno, do nedavno jedina opcija za lečenje je bila samo hemioterapija. Ono što je također loše vezano za te karcinome jeste da su oni dosta agresivni po svojoj biologiji. Javljaju se češće kod mladih žena, češće su udruženi sa tim BRCA mutacijama, lošim BRCA mutacijama sa nasljednim karcinomima, i češće su tog višeg gradusa, koji je isto loš prognostički parametar. Znači, dosta su agresivniji po svojoj prirodi. I samim tim što su agresivniji, oni zahtevaju neko agresivnije lečenje. Do nedavno je jedina terapija izbora i kod nas i u svetu bila hemioterapija, pa onda idete redom sa hemioterapijom za koju se očekuje najveća efikasnost, antraciklini, pacijenti to znaju kao crvene terapije, pa taksani, pa tako. A od nedavno u svetu, a od juna meseca će biti kod nas konačno registrovana imunoterapija za lečenje trostruko negativnog karcinoma dojke, kako za rani u tom preoperativnom neadjuvantnom pristupu, tako i za metastatski. Imunoterapija je posle mnogo decenija napravila pomak u lečenju trostruko negativnog karcinoma dojke. Razne su kliničke studije pokušavale da pronađu neki novi lek koji bi poboljšao, i nije bilo. Ono što je još loše, to su karcinomi koji uglavnom imaju taj veći proliferativni, onaj KI-67 koji takođe dobiju pacijenti na onom izveštaju od patologa, što znači brže se ćelije dele i brže rastu. I mi često imamo mlade žene koje vidimo jednom, pošaljemo ih da urade sve dodatne analize, kad dođu za dve nedelje, promjena je već veća, i one same kao što su promjene koje su primetile da brzo raste. Znači, zahtevaju brzu, urgentnu diagnostiku, zahtevaju detaljnu obradu. Kad kažem minimum obrade, ne možete trostruko negativnim karcinomom raditi samo ultrazvuk stomaka, samo rengen pluća. Znači, morate uraditi skener abdomena, skener grudnog koža, ako može scintigrafiju kostiju. Znači, sve što može neka detaljnija diagnostika da se ne podvuče da je bila metastatska bolest, da vi lečite kao rani karcinom dojke. Danas je napravljen pomak, zaista. Danas se koristi kombinacija hemio i imunoterapije. Imunoterapija je revolucija u lečenju melanoma, karcinoma pluća, karcinoma mokraćne bešike. Nema gde nije ušla imunoterapija, i konačno i kod karcinoma dojke. To je jedini podtip koji reaguje na karcinom dojke. Kaže se da ti tumori koji reaguju na imunoterapiju su takozvani topli tumori. Šta to znači? To znači da oni između tih malignih ćelija imaju puno T limfocita. Mi znamo da su to naše odbrambene ćelije, i kad uđu i virusi i bakterije, imunni sistem se buni i hoće da ih prepozna kao strano telo, da ih unište. Kancerske ćelije, kao pametne ćelije, produkuju neke substance koje drže te limfocite u uspavanom stanju. I šta rade ti lekovi? Ti lekovi zapravo prekidaju tu vezu, imunni sistem se budi i sam se bori protiv tih loših ćelija. Tako deluje imunoterapija, zato su i toksičnosti malo drugačije te terapije, jer kad probudite imunni sistem čoveka, možete dobiti sve autoimune bolesti. Pa reaguje štitna žlezda, pa može neki hepatitis, pa može neki kolitis. I da kažem, mi smo se onkolozi sa tim novim terapijama susreli sa novom jednom vrstom, drugačijom vrstom toksičnosti, ali već smo postali iskusni kod melanoma, kod nekih drugih gdje se koristi duže. E, od juna meseca će naši pacijenti moći da dobiju ovu terapiju za lečenje trostruko negativnog. Mene kao hirurga najviše interesuje kada neka pacijentkinja biopsijom, iglenom biopsijom, dobije rezultat da se radi o trostruko negativnom karcinomu dojke. Konzilijalna odluka
od čega zavisi, vi kao medikalni onkolog, šta to, da li to veličina tumora, šta zavisi, koja je prva linija terapije izbora, da li je to hirurgija, da li je to hemioterapija? Pacijentkinja neka kaže ja idem operativno lečenje, druga kaže prvo moram hemioterapiju i tako dalje. Kažete mi na osnovu kojih parametara se vi odlučujete šta prvo radite? To je danas jako dobro definisano kliničkim vodičima. Kad je trostruko negativni karcinom dojke u pitanju, mali broj pacijenata će ići inicijalno na hirurgiju. Šta kažu vodiči? Vodiči kažu, čak se ovaj vodič Evropskog udruženja medikalnih onkologa koji se updateovao skoro, već svaki tumor veći od jednog santimetra, trostruko negativni, ide na neoadjuvantnu terapiju. To je jako bitno. Znači, između jednog i dva santimetra ide samo na hemioterapiju. Dobro. A od dva i veći ide na hemio i imunoterapiju. Dobro. Znači, to je, bilo je veće od dva, i to je ostalo za primjenu imunoterapije, jer prosto tako su pacijenti uključivani u tu studiju koja je registrovala lek. Znači, svaki tumor veći od 2 cm ili nodus pozitivna aksila, aksila koja je, odnosno pazu, da kažem jednostavno, je koji je, gdje su limfni nodusi sumnjivi da su zahvaćeni tim lošim ćelijama, onda veličina tumora nije ni bitna. Ako imate pozitivnu aksilu, ona svakako ide na neoadjuvantnu terapiju. Ali ako nemate i sve je ostalo čisto, nemate metastaze, imate samo tumor u dojci. Znači svaki preko 2 cm ide na neoadjuvantnu hemiju i imunoterapiju, a svaki između 1 i 2 ide na hemiju. Znači vi ćete praktično malo tih tumora manjih od 1 cm uhvatiti da operišete inicijalno. I to je jako bitno da pacijenta pošaljete na konzilijum, da se sagleda da li je za, da se ne propusti da dobije neadjuvantnu terapiju. A moramo i to da kažemo da takozvana neadjuvantna terapija, preoperativna terapija nije 100% efikasna. Znači, postoji slučajevi, nadam se mali broj, da nakon primjene hemioterapije taj tumor se ne smanji. U stvari, hemioterapija ima za cilj, ja bi barem tako mislim, da se smanji tumor, smanji se invaziv, da bi hirurgija bila što efikasniji. Tako je, znači, vi kad vidite da dajete terapiju, a da se tumor povećava, to je rezistencija na terapiju. Onda prekidate terapiju. Onda menjamo terapiju. Menjamo terapiju. Nećemo, znate kako, nećemo hirurgijom, ako imate tako agresivan tumor, dobro, koji date jednu terapiju, on progredira, vi raste prosto, date drugu, on raste. Naravno da vi kao hirurzi možete operirati, ništa nećemo dobiti time. Nama je najbitnije da nađemo terapiju na koju će on koliko toliko odra. Vi znate da je svaki karcinom sistemska bolest. Vi ćete hiruški skinuti to, ali ako on nije reagovao, uvek postoje one ćelije koje negde cirkulišu, koje mi znači terapijom nismo mogli da eliminišemo. Mi ćemo operisati dojku i razviće se metastaze jako brzo. Znači nije poenta da se uradi hirurgija, poenta je da dok imamo tumor, nađemo na što on reaguje, da menjamo terapiju dok ne nađemo na što reaguje da bismo postigli to eliminisanje tih ćelija koje su negde u organizmu. Jasno, ali može da se desi, znači, posle hirurgije da se ponovo primeni hemioterapija. Tako i to je danas jako često, posebno što sam spomenula da su oni češće sa patogenim BRCA1 i BRCA2 mutacijama. Danas te pacijenti koji kreću na preoperativnu terapiju, trostruko negativni su, sve testiramo da li su nosioci mutacija, jer oni mogu u tom postoperativnom toku da dobiju jedan lek koji je za njih. Također, ako imamo rezidualno, znači i nakon davanja terapije, nakon operacije mi od patologa dobijemo da postoji tumor, bilo u dojci, bilo u aksili, mi opet smo u obavezi da danas dajemo, prvo dajemo imunoterapiju do godinu dana, može se davati jedan lek, apecitabin, koji je za tu rezidualnu bolest u tom postu. Znači, većina pacijenata će dobiti, kad su trostruko negativni pacijenti, i nakon operacije. I nakon operacije. Tako je. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam.